vole da stvaraju teorije, ljudi koji vole da pričaju razno razne situacije po reality programu, šta bi to moglo da bude, šta nas to može očekivati. Ovoga puta na društvenim mrežama u grupama koji su polazeći na zadruzi su komentarisali razno razne situacije. Pa tako javnost je počela da priča šta bi to moglo da nas očekuje u reality programu Zadruga 7 Elita. Već su uveliko priča o tome da će tu možda biti zaista jedna važna, zvučna imena, ali bit će i onih imena koji baš i nisu toliko zvučna i to je negdje prirodno u realityu, ne može svako ime biti zvučno. Ali također pojavila se teorija o novim prevarama, pa tako kažu neki da će ući možda Ana Acabulić, Milena Kačerenda, pa će možda da tu dođe i Zvezdan Slavnić, pa da će tu biti svega i svačega. Kažu isto tako ti teoretičari zavjera, ovo ništa nije zvanično, već samo teorije, da će možda Aca prevariti Janu, pa će tu nastati neviđeni karambol. Neki komentarišu da će možda Zvezdan pokušati ukoliko uđe da osvoji Janu, da bude sa njom. Vidjet ćemo. Također ljudi komentarišu da možda će ući Maja, Bilal, Filip Car, Aleksandar Nikolić, pa da će tu biti neviđenih zavrzlama. Kao što je to da će možda Maja otići Filipu Caru, prevariti Bilala, će tu biti neviđeni skandal, neviđena pometnja i da ćemo imati dosta toga da gledamo. Da li će sve biti ovako ili nešto drugačije, kažu neki ljudi, najljepše scene su one koje se apsolutno ne očekivaju. A da li ćemo vidjeti nešto neočekivano ili očekivano poput nečijeg braka da se razlomi na 100 komada, pa da onda opet žena uđe prevarena, pa da opet bude nekih priča, i to ćemo da ispratimo, ali nema sume da je Pink televizija pripremila spektakularan početak Zadruge i da je pripremila sigurno spektakularnu sezonu, a šta će da se sve izdešava i da li će neka od ovih teorija biti tačna, saznaćemo u septembru mjesecu.